Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. U Beogradu je danas položen kamen temeljac za robnu kuću IKEA, a premijer Aleksandar Vučić je poručio da je danas dobar dan za Srbiju i da je zadovoljan što se naša zemlja uvrstila u klub 47 zemalja u kojima IKEA ima svoje robne kuće. Vučić je posle polaganja kamena temeljca istakao da je IKEA siguran znak bolje i uspešnije budućnosti Srbije. Kamen temeljac su pored Vučića položili i potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, gradonačelnik Siniša Mali i direktor IKEA za jugoistočnu Evropu Stefan Van Overbeck. Evropska komisija odbacila je hrvatske zahteve u sporu sa Srbijom, kojim je praktično blokirala Srbiju u pregovaračkom procesu i otvaranju poglavlja 23. Javili su hrvatski mediji pozivajući se na interni dokument te komisije. Reč je pre svega o pitanju srpskog zakona o univerzalnoj jurisdikciji za ratne zločine, za koji Evropska komisija kaže da ne treba da bude uslov za otvaranje pregovara u poglavlju 23, pravosuđe i temeljna prava, te da takav stav zastupa od početka, javila je HINA. Zajedničkim radom pripadnika Uprave granične policije, Ministarstva unutrašnjih poslova i Uprave carine presečen je još jedan kanal krijumčarenja droge i zaplenjeno oko 64 kg biljne materije nalik na marihuanu na graničnom prelazu Batrovci. Droga je otkrivena u tovarnom delu kamiona koji je prevozio nameštaj. Po nalogu nadležnog tužioca, vozaču AH 90. godište određeno zadržavanje do 48 časova. On će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga biti doveden na saslušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Sutra će biti održana 42. sednica Skupštine opštine Stara Pazova na kojoj će odbornici razmotriti godišnji program zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta za tekuću godinu, kao i odluku o taksi prevozu putnika. Odbornici bi trebalo da usvoje plan rada i finansijski plan Crvenog krsta za ovu godinu, a na dnevnom redu je izveštaj o radu opštinske uprave za prošlu godinu. Ukoliko Skupština usvoji novo formirana ulica u Staroj Pazovi, dobit će naziv ulica dr. Petra Vranića, a dosadašnja Bosanska dobit će naziv ulica dr. Bogdana Vidakovića. Pred odbornicima će se naći rešenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu, odnosno o kupovini poslovnog prostora Erste banke u centru Stare Pazove, površine 1041,5 kvadrat za 320.000 evra, a za potrebe fonda PIO. Skupština opštine razmatraće još neka pitanja iz delokruga svoga rada. Predsjednik pokrajinske vlade Bojan Pajtić prisustvovao je danas svečanom otvaranju renoviranih prostorija škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi. Prostorije škole Anton Skala u Staroj Pazovi kompletno su renovirane u okviru projekta sanacije i adaptacije objekta škole, koji je finansiran od strane Uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine u vrednosti od 30 miliona dinara. Škola je bila u veoma lošem stanju, a od oktobra 2015. do marta ove godine urađeni su neophodni građevinski radovi koje je finansirala pokrajina, a sve prostorije su kompletno opremljene novim nameštajem, čiju nabavku je finansirala opština Stara Pazova. Od stare škole ostali su samo zidovi, čulo se na svečanom otvaranju, a otvaranju su pored Pajtića prisustvovali Nebojša Malenković, direktor Uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine, Tanja Todorović, direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, zaposleni u ovoj školi i brojni gosti. Predškolska ustanova Radost u naselju Banovci Duna bila je inicijator i domaćin jučerašnje tribine u uspešnoj pripremi dece za polazak u prvi razred osnovne škole koja je organizovana u saradnji sa osnovnim školama Starih i Novih Banovaca i Belegiša. Kako bi se mališanima omogućio što lakši prelazak iz vrtića u školu i kako bi na najlakši način prihvatili nova zaduženja, obaveze učiteljice, ali i druge vršnjake neophodne u saradnji vrtića, škole i roditelja, istakli su organizatori tribine, a naznačili su i koliko je važna i samostalnost dece prilikom polaska u školu. Predstavnici škola imali su priliku da prezentuju obrazovne ustanove Podunavlja i njihov način rada kako bi roditelji lakše mogli da odluče u koju školu će upisati svoje dete. U ovom vrtiću ima 270 predškolaca koji će uskoro postati đaci. Ansambl mjuzikla Eni osnovne škole Heroj Janko Čmenik iz Stare Pazove otputovao je jutros na četvorodnevnu turneju u Slovačku u Bratislavu. Sa ovom predstavom nastupit će u subotu u Radošinskom pozorištu. U pitanju je razmena učenika, tako da će njihovi domaćini, učenici osnovne umetničke škole Jan Albrecht, sa kojima će učestvovati na umetničkim radionicama, doći u uzvratnu posetu već početkom juna na festival Dečijeg pozorišta. Turneju je organizovala Jasmina Nasarik, staropazovčanka koja živi u Slovačkoj, a opština Stara Pazova je obezbedila prevoz ovom ansamblu.
U 21. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladince pobedili su Novim Banovcima Radnički iz Šida sa 2:0. Dunav iz Starih Banovaca igrao kao gost protiv Sente 0:0, a Radnički iz Nove Pazove izgubio od Radničkog u Sremskoj Mitrovici sa 3:0. U opštinskom derbiju 21. kola Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo je u Staroj Pazovi pobedilo Sremac iz Vojke sa 2:0 i sa 45 bodova ponovo je zauzelo prvo mesto na tabeli. Vreme sutra sunčano i malo svežije, ali i dalje toplo. Duvaće slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 20 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.